Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Slijedi priča Sudar sa stranim jezikom. Curica i palačinke. Kao učiteljica ja sam jednu školsku godinu radila u Marićima, selu pokraj Labina, u Istri. Jedan dan izvela sam ja djecu u školsko dvorište i dečkima dala loptu, te rekla: vi igrajte nogomet. A potom sam se okrenula djevojčicama i rekla: curice, a vi ćete sa mnom učiti plesati slavonsko kolo. Sva školska djeca su se počela valjati od smijeha, te ja nisam mogla s njima uspostaviti kontakt. Tada sam ugledala ženu iz sela kako prolazi, pa sam brzo dotrčala do nje i zamolila ju da mi objasni zašto se djeca valjaju od smijeha. Ona me je upitala: što ste im rekli? Kada sam joj ponovila: curice, vi ćete sa mnom učiti plesati slavonsko kolo, žena mi je objasnila: kod nas je curica posuda u kojoj se peku palačinke. Tada sam ja vidjela sebe kako plešem kolo sa tavicama i palačinkama u zraku, te sam se i ja počela smijati. Do sljedećeg susreta. Boj!